Vlada kantona Sarajevo, Univerzitet u Sarajevu i Zemaljski muzej Bosne i Hercegovine pokrenuli su inicijativu da Zemaljski muzej bude proglašen naučno-nastavnom bazom Univerziteta u Sarajevu. Više ću o svemu sa mojim gostima, rektor Univerziteta u Sarajevu, Rifat Škrijelj i direktor Zemaljskog muzeja Bosne i Hercegovine, Mirsad Sijarić. Gosti su jutra za sve. Dobro jutro, dobrodošlica u jutarnji program Televizije Bosne i Hercegovine. Dobro jutro vama i gledaocima. Dobro jutro. Rektore, krenuli ste u proces spajanja dvije najvažnije, rekla bih, naučno-istraživačke ustanove u Bosni i Hercegovini, Univerzitet u Sarajevu i Zemaljski muzej Bosne i Hercegovine. Kako je zamišljen cijeli projekat, odnosno inicijativa koja je upućena? Hvala vam što obrađujete ovu temu. Mala korekcija, nije to fizičko spajanje dvije institucije, to je jedno funkcionalno povezivanje u cilju obostrane koristi i Univerziteta u Sarajevu i Zemaljskog muzeja. Univerzitet u Sarajevu u centru Sarajeva ima prvu naučnu instituciju, to je Zemaljski muzej, koji je Bosna i Hercegovina, možemo reći, poprilično u zadnje tri decenije kao država ostavila na milost i nemilost vremenu i događajima. I samo zahvaljujući vrijednim ljudima, entuzijastima, mogu bih reći sada, koji rade u Zemaljskom muzeju, ta ustanova je do sada zadnjih 30 godina održavala svoj, da kažemo, rad sa minimalnim ulaganjem osnivača, to je država Bosna i Hercegovina. Univerzitet u Sarajevu je sada na kantonu Sarajevo, jer je kanton preuzeo prava osnivača nad univerzitetom, i u dugom nizu inicijativa koje su bile, ovo je sada najozbiljnija, na kojoj je uvaženi direktor Sijarić od početka svoga mandata inicirao, da tako kažemo. Univerzitet u Sarajevu je sada uspio da obezbijedi, zahvaljujući senzibilitetu aktuelnoj vladi kantona Sarajevo, sredstva za tu akciju našeg, da kažemo, povezivanja i funkcionalnog udruživanja na dobrobit obje institucije, a u širem smislu države Bosne i Hercegovine, čije blago zarobljeno u Zemaljskom muzeju ostaje tako kao nebriga. Ja sam kao rektor univerziteta sretan jer imamo priliku sada da toj instituciji naš osnivač, kanton Sarajevo, kao i nama da određenu potporu kroz financijska sredstva, i time su se ispunili uslovi. Mi smo otprilike prije 7 dana sa gospodinom premijerom Fortom, kome se ovom prilikom zahvaljujem, održali jedan sastanak i pres saopštili tu odluku i vlade i univerziteta i Zemaljskog muzeja da idemo zajedno ka rješavanju nekih nagomilanih problema. Već danas ja sam odmah iza toga uputio inicijativu na tri organizacione jedinice, Filozofski fakultet, Prirodno-matematički fakultet i Akademiju likovnih umjetnosti, čija vijeća će već danas dok mi sjedimo otprilike za jedan sat razmatrati tu inicijativu. Od koga očekujete podršku? Očekujemo od sve tri organizacione jedinice, u konačnici od Senata Univerziteta u Sarajevu, koji će biti u zadnjoj srijedi u ovom mjesecu. I na toj sjednici Senata donijet ćemo odluku, proslijediti je upravnom odboru. Dakle, mi radimo na tom administrativnom provođenju ove inicijative. Ali završio bih ovaj prvi dio svog obraćanja na ovu temu. Jako je velika obaveza svih u ovoj zemlji da sačuvamo Zemaljski muzej Bosne i Hercegovine, instituciju koja je 1888. formirana, a već 1889. je izdala svoj naučni časopis Glasnik Zemaljskog muzeja, koji nije prestao izlaziti do današnjih dana. Dakle, institucija koja baštini preko 130 godina svoga postojanja i koja je kolijevka najvećeg broja važnih fakulteta, mogao bih reći, u ovoj zemlji, ostavljena je tako kao da se nikog ne tiče. Takvo stanje Univerzitet u Sarajevu i ja kao rektor univerziteta ne želim ostaviti, a da ne poduzmemo ništa. Tako da imamo ove časne ljude kao sagovornike, mislim da ćemo napraviti rezultat. Gospodine Sijariću, hoće li ovaj dogovor biti modalitet koji će konačno vratiti normalno funkcionisanje rada Zemaljskog muzeja Bosne i Hercegovine? Pa, mi se zaista nadamo da hoće. Ovo bi zapravo bio novi model saradnje, jer prije to nije bila takva praksa.
Mada, bez obzira što formalno mi nismo bili prije naučno-nastavna baza univerziteta, mnogi fakulteti su naši redovni posjetioci, dio neke nastave se i prije odvijao u unutar prostora muzeja. Nadamo se da ćemo sada to dići na novi nivo, kvalitetniji u svakom slučaju. Ovdje je poenta da se zaista Zemaljski muzej, da se digne njegova sposobnost obavljanja redovnih zadataka. Mi zaista nismo sve ovo vrijeme, bez obzira na situaciju koja je bila, mi smo nastojali da se bavimo onim što je nama propisano, čime se bavimo u najvećoj mogućoj mjeri. Što je bilo, pretpostavljam, vrlo teško. Vrlo teško, zato što smo većinu vremena trošili, barem evo zadnjih 10 godina, to je bilo posebno naglašeno, zadnjih 10 godina smo većinu vremena trošili da obezbijedimo sredstva da bi mogli uopšte funkcionisati. U nekim periodima to se nikako nije dešavalo. Recimo, od 2012. do 2015. Zemaljski muzej, znači radnici koji tamo radi, nisu uopšte dobijali platu i tako dalje. Velike obaveze su nastale muzeja prema radnicima, jer svi su imali važeće ugovore, niko nije dobio otkaz ili nešto tako. Tako da su to bili realni problemi. Nažalost, to je bio fokus da se preživi, da se skupi novac i vjerujte, to uopšte nije bilo lako. Na ovaj kapacitet trenutni muzeja, to je 50% od sistematizacije popunjenost radnih mjesta, znači mi sada imamo otprilike 46-7 ljudi, trebalo bi imati 90. U najbolja vremena muzej imao oko 100 zaposlenih, to je onaj vrhunac, i tada je obavljao i radio najveće zadatke. Mi s ovim brojem ljudi teško možemo ispuniti sve zahtjeve koji dolaze prema nama. A vjerujte, evo, ne prođe sedmica da mi ne dobijemo ili od nekog drugog muzeja iz Bosne i Hercegovine, sa univerziteta, fakulteta, pa sve do privatnih ljudi, a da ne spominjem Evropu i da ne spominjem Sjedinjene Američke Države, s kojim mi redovno surađujemo. Mi stalno dobijamo zahtjeve za ovom ili onom vrstom saradnje. Hoće li ovom inicijativom, gospodine Sjeriću, biti otvorena mogućnost da se popune radni kapaciteti muzeja? Pa ja se zaista nadam da ćemo moći malo, da bi mogli doći do nekog broja ljudi koji bi mogao da ispunjava više funkcija, jer drugačije zaista to ne ide. Mi nismo ovdje, nije poenta da muzej zarađuje novac, svakako kao i svi muzeji u svijetu treba da zarađuje, ali se mora znati šta je prioritet. Prioritet je istraživanje građe, prioritet je publikovanje te građe, prezentacija široj javnosti, uživo stručno i tako dalje. I ovo je način, ja sam vrlo, kao što je rektor rekao, mi smo davno pokrenuli ove inicijative, tražio se model. Očigledno nije bilo sazrelo vrijeme, evo sad je vjerovatno sazrelo, da se skupio dovoljan broj ljudi koji razumije poentu i suštinu ovdje, i nadamo se da će to vrlo brzo imati efekta i na rad muzeja, a sigurno će biti dobro i za univerzitet. Kao što reče rektor, mi smo tu svi mali točkići koji trebalo pomogu da ovo društvo bolje funkcioniše i da bude zanimljivo. Rektore, za koje studijske programe će posebno biti značajan Zemaljski muzej Bosne i Hercegovine? Pa, kao što je i kolega direktor rekao, mi smo imali decenijama već praksu da su naši studenti sa Prirodno-matematičkog fakulteta, konkretno sa odsjeka za biologiju, u prirodnjačkom odjelu Zemaljskog muzeja nalazili svoje mjesto u smislu pod jedan obavljanja studentske prakse, odnosno, mogao bih bolje reći, praktičnog dijela upoznavanja se sa zbirkama pohranjenim u Zemaljskom muzeju, a veliki broj njih nalazio je i svoje mjesto za zaposlenje nakon završetka studija biologije. Na drugoj strani imamo studente sa Filozofskog fakulteta
sa određenih usmjerena. Znate, zbirke Zemaljskog muzeja su čuvari identiteta države Bosne i Hercegovine. I svako onaj ko iskazuje nebrigu prema Zemaljskom muzeju, ja odgovorno i javno govorim, iskazuje nebrigu prema državi Bosni i Hercegovini. Zapravo mogao bih reći da je ta nebriga prema Zemaljskom muzeju pokušaj da se zapostavi u prvoj fazi, a u drugoj uništi blago ove zemlje, koje su decenijama i više od jednog stoljeća i 30 godina skupljali vrijedni istraživači od doba Austro-Ugarske vladavine u Bosni i Hercegovini do danas. Svi studijski programi koji se dodiruju arheologije, koji se dodiruju biologije i biodiverziteta živog svijeta, svi studijski programi koji imaju taj etno karakter, mogao bih reći, nalaze svoje mjesto u Zemaljskom muzeju, pa do umjetnosti. I ono što bih ovog časa htio da kažem jeste, konkretno Prirodno-tematički fakultet je bukvalno iznikao iz Zemaljskog muzeja. Prirodnjačko odjeljenje je dalo svoj doprinos da se formira Prirodno-matematički fakultet. I mi danas imamo Zemaljski muzej nekako u centralnoj poziciji između Prirodno-matematičkog, na jednoj strani fundamentalnog fakulteta za seriju drugih, razvoja drugih nauka i fakulteta biotehničke grupacije, a s druge strane je Filozofski fakultet kao kolijevka svih humanističkih pa i društvenih nauka na Univerzitetu u Sarajevu. I imamo Zemaljski muzej između, koji je doveden u pitanje samo zato što nije imalo senzibiliteta dovoljno i brige u Bosni i Hercegovini da ta institucija koja je preživjela najveće stradanje 92. do 95. uspjela da opstane, da ga vrlo brzo vratimo u funkciju i da mu samo da država ono što mu pripada. Da, zvuči potpuno nevjerovatno da o rješenjima da za rad i funkcionisanje Zemaljskog muzeja Bosne i Hercegovine pričamo tek evo u 2022. godini, no kako je malo prije gospodin Cijerić rekao, može ovo neko vrijeme koje je sada vrijeme i za Zemaljski muzej Bosne i Hercegovine. Za kraj našeg razgovora nije nam ostalo još mnogo vremena. Kako ovih dana funkcionišete, gospodine Sjeriću, epidemiološka situacija u Bosni i Hercegovini pa i u glavnom gradu Bosne i Hercegovine je pogoršana. Kako ovih dana funkcioniše Zemaljski muzej? Pa funkcioniše poprilično normalno za ovo vrijeme. Mi smo nekako pregurali ove dvije godine, 20. je bila vrlo teška, smo izgubili naglo opet finansiranje, izgubili smo u gotovo 90%, vjerovatno i više od 90% vlastite prihode, jer bio odlukama vlade, a smo bili zatvoreni dio perioda, a 21. je prošla opet sa puno manjom posjetom, manjim prometom, manjim našim zaradom, a od ovih svih divoa vlasti smo dobili ukupno za 5 mjeseci finansiranje, znači ostalo smo se morali snaći, tako je nama prošlo 25-30 godina u tome da se snalazimo, da pokrijemo račune, troškove, da isplatimo neke plate i tako dalje. Nadam se da to vrijeme polako ide iza nas, međutim, evo, kao što ste sami rekli, nije baš tačno, mislim, pričamo mi ovom sve vrijeme, pričamo 20 godina, mi smo stvarno još i umorni od te priče i prošli su nam životi u tom planiranju kako da riješimo ovu misterioznu situaciju koja niti je misteriozna, niti je skupa, niti je ičim se može opravdati, a izgovore ako hoćemo da nalazimo, uvijek ćemo ih lako naći u životu i sve. Čini se da pričamo istu priču iz godine u godinu, no nadamo se da je sve to sada iza nas. Za kraj samo kratko još, rektore, spomenula sam pogoršanu epidemiološku situaciju i u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. Šta će to značiti za nastavu, za proljetni semestar, za odvijanje nastave? Da li imate već tu neke informacije? Vidite, Univerzitet u Sarajevu ima preko 2600 zaposlenih, blizu 2700 i preko 23.000 studenata. To vam je jedan grad u Sarajevu gradu. I mi moramo to dobro planirati svake godine kako bismo izbjegli te velike udare pandemije.
u ovoj godini akademskoj koja teče, mi smo odabrali ispravan model kombinovane nastave sa manjim grupama uživo u učionicama, praktikum i laboratorijama, a sa većim grupama studenata u online okruženju, posebno iz onih predmeta koji se online mogu kvalitetno predavanja održati. Taj model se pokazao kao efikasnim u zimskom semestru, tako da smo mi otprilike do zadnje sedmice decembra najveći dio nastave realizirali uživo u učionicama, praktikumima, sa izuzetkom velikih grupa na fakultetima gdje to nije bilo moguće. I taj model izvođenja nastave praktični, sada smo oko nove godine, jednu sedmicu prije nove godine, prateći epidemiološku situaciju, sada prešli na online, a onaj praktični dio je već završen. I sada, s obzirom da je sa nivoa federacije propisan drugačiji režim, sada ćemo morati, primičemo se ispitnom roku sada u januarsko-februarskom terminima, morat ćemo sada da pristupimo formiranju manjih grupa ukoliko želimo uživo nastavu da ispite da održimo, i to ćemo vrlo jednostavno organizirati jer imamo već prakse dvije godine. Ali u svakom slučaju, ukoliko se ovo nastavi, kad je u pitanju ljetni semestar, otvorili smo sada dijalog sa kriznim štabom kantona Sarajevo da vidimo koji je to model najprihvatljiviji za rad. U svakom slučaju, daleko smo bolje u 2021. godini prošli kad je nastava u pitanju do sada, nego što je to bio slučaj 2021. I moram reći da se pomalo navikavamo na svako zlo, se čovjek navikne, znate, tako i na pandemiju. Mislim da će biti mnogo kvalitetnije realizirana nastava u 2021. i 2022. nego je to bio slučaj 2020. i 2021. Sada već imate i određenog iskustva. Dragi gosti, hvala vam najljepša na izdvojenom vremenu, učešću u jutru za sve. Vrlo je značajna ova tema od jutros i nadamo se zaista da su svi ovi problemi o kojima smo razgovarali ovog jutra tiču se rada Zemaljskog muzeja Bosne i Hercegovine iza nas. Hvala još jednom. Hvala vam.